Nakon odigranog drugog kola domaćeg šampionata, podsjetimo, prvi na tabeli je Partizan sa 6 bodova. Drugi je Spartak također sa 6 golova, dok je Vojvodina treća. Ekipa iz Novog Sada u narednom kolu dočekuje OFK Bačku iz Bačke Palanke, a susret će biti odigran na stadionu Karađorđe u subotu od 20 časova. Evo i parova trećeg kola. U petak 4. avgusta sastaće se Napredak i Radnik. U subotu 5. avgusta Zemun Radnički Niš, Voždovac Borac, Mladost Rad, Javor Matis Mačva, a u nedjelju 6. avgusta snage će odmeriti Spartak Partizan, Crvena Zvezda i Čukarički.